povod našeg današnjeg okupljanja, a vezano za obilježavanje ovogodišnjeg dana nauke u Federaciji BiH, je zapravo odavanje počasti velikom istraživaču i dobitniku Nobelove nagrade Vladimiru Prelogu. Čovjeku koji je na različite načine bio cijelog života vezan za ovu zemlju, za ovaj grad. Najprije on je rođen u ovom gradu, ovdje je dobio početno obrazovanje, ovdje bio je počasni građanin grada Sarajeva, bio je počasni doktor univerziteta i član Akademije nauka Bosne i Hercegovine. I ono što je sam Vladimir Prelog istakao prilikom zahvale u povodu prijema u Akademiju nauka, je to da mu jako puno znači ovo priznanje, a naravno što dolazi iz njegovog rodnog grada. Zatim, Vladimir Prelog je također putem svojih kolega iz Akademije, ali i Prirodno-matematičkog fakulteta, do kraja života ostao vezan za ovu zemlju i za ovaj grad i on je u bilo kojoj varijanti i naš Nobelovac, bez obzira što se izjašnjavao kao građanin svijeta, što je logično jer je živio više država i djelovao više država. Ali u svakom slučaju riječ je jednom velikom istraživaču i velikom naučniku na kojeg mi možemo biti ponosni i upravo vezano za dan kada je njemu dodijeljena Nobelova nagrada 1975. federalna vlada je proglasila 12. decembar kao dan nauke u Federaciji BiH.